Ne stižu u Niš prečesto lepe vesti iz košarkaškog sveta, ali nije i da ih nema u poslednje vreme. Dok na klubskom planu Niša ne cvetaju ruže, košarkaši i košarkašice iz ovog grada postižu uspehe daleko od kuće. Od pre desetak dana Niš ima još jednu trofejnu košarkašicu. Anđela Radović se vratila kući sa titulom prvaka Estonije, gde je branila boje Talina. Anđela je sezonu započela u ekipi Loznice, koja je naše prvenstvo završila na 6. mestu. Odigrala je izuzetno dobro, sa prosečnim učinkom od preko 13 poena i 8 asistencija po meču. To nije prošlo nezapaženo u košarkaškom svetu. Stigao je poziv iz Estonije i mlada košarkašica je pomogla timu Talina da dođe do trofeja. Estonija je bila završetak jedne jako uspešne sezone, što za mene individualno, što u klubovima koje sam igrala. Tamo smo osvojili titulu Estonske lige, što je ujedno i moja prva titula u karijeri, tako da iz Estonije donosi samo lepe utiske. Pored titule nacionalnog prvaka, Anđela je sa ekipom Talina učestvovala i na Final Fouru prestižne Baltičke lige. Final Four Baltičke lige je tamo jedno od najjačih takmičenja. Samu Baltičku ligu je osvojila ekipa koja je osvajač Evrokupa ove sezone i koja je igrala Evroligu TTT Riga, tako da to je zaista jedno takmičenje na velikom nivou. Plasirali smo se na Final Four i to je za tim iz Estonije bio veliki uspeh. Estonija nije prvi inostrani angažman mladoj košarkašici. Branila je i boje timova iz Češke i Rumunije, odakle nosi zanimljiva iskustva. Definitivno da mi imamo nešto što drugi ne mogu da kupe novcem. To je definitivno. Imamo tu neku školu, talenat i generalno u svetu smo mi Španci dosta cenjeni po tome. Stvarno se vidi. Naprimjer, u Rumuniji oni imaju novac, imaju sve, ali oni jednostavno nemaju talenat za košarku i sve igrače moraju da kupuju sa strane. I to je tako bilo. Češka opet ima neki svoj šmek za košarku i sve, ali opet nije to ni blizu onoga što mi ovde imamo. Naša liga jeste slaba zato što svako malo bolji odlazi odavde i ne igra u Srbiji. Tako da naša liga generalno jeste slaba, ali ono što radimo se dosta dobro pokazuje u inostranstvu. U domaćoj ligi je, pored Loznice, 3 sezone provela u Vršcu i jednu u Jagodini. Karijeru je započela u najpoznatijem niškom ženskom košarkaškom brendu Studentu, a za svoj košarkaški razvoj ističe jedno poznato ime iz sveta muške košarke. Mislim da je najbitnija stvar u mojoj karijeri jeste taj individualni rad sa trenerom Milanom Josićem, pored kog sam naučila bukvalno sve o tom individualnoj strani košarke. Pred Anđelom je kratak odmor, a odmah zatim i početak priprema za narednu sezonu u kojoj će najverovatnije ponovo braniti boje nekog inostranog tima. Ova mlada košarkašica iz Niša je još jedan primjer da u ovom gradu ima talenata i u igri pod obručima, a nadamo se da će se u nekom narednom periodu steći uslovi da ovakvi košarkaški biseri osvajaju trofeje i u mestu u kome su zavoleli košarku.